Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, svoje poslaničko pitanje upućujem ministarke pravde Neli Kuburović. Pitanje glasi: šta se dešava sa predmetima krivičnih prijava koje je Državna revizorska institucija podnela Višem tužilaštvu u Smederevu protiv bivšeg predsednika opštine Smederevska Palanka Radoslava Milojičića Kene? Genija, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Srbije, koji je uspeo malu opštinu Smederevsku Palanku da zaduži za 3 budžeta. Genija koji je uspeo da građane Smederevske Palanke iz 21. veka vrati na kraj 18. i početak 19. veka u vreme Stanoja Glavaša, da Solajanicama idu i osvetljavaju ulice Smederevske Palanke. Zato što je on provodio bahatu politiku i zbog njegove bahate politike vođenja lokalne samouprave Smederevska Palanka je blizu godinu dana ostala bez ulične rasvete. Evo i na koje konkretno predmete koji se nalaze u Višem tužilaštvu u Smederevu i mislim. U 2011. godini novac je sa budžeta opštine prebacivan na račun Centra za razvoj sporta. Ukupan iznos za godinu dana bio je 27.778.077,26 dinara. Radnji Nale sport uplaćeno je preko 3 miliona dinara. Kada je ovaj genij u pitanju, normalno da nikakva svrha uplate ni da ne postoji. U 2012. godini 30.665.398 dinara prebačeno je Centru za razvoj sporta. Oni su više od 3 miliona dinara uplatili rukometnom klubu Mladost. Prateća dokumentacija koja bi opravdala ovu svrhu uplate i realizaciju utrošaka ne postoji. Svake je godine, poštovani građani Srbije, Kena na desetine miliona dinara pravo preko Centra za razvoj sporta, o čemu i postoje argumentovani dokazi koje je ustanovila Državna revizorska institucija i koji se nalaze u Višem tužilaštvu u Smederevu. U 2013. godini iz budžeta opštine za Centar za razvoj sporta je uplaćeno 22.936.988 dinara. Oni su na račun FK Kosadak uplatili više od 2 miliona dinara. Normalna dokumentacija ne postoji. Još jedan primjer je javna ustanova FK Jasenica 1911, preko koje je Kena prao pare i od fudbalskog kluba je napravio komunalno preduzeće da bi prevario državu. Zamislite, poštovani građani Srbije, fudbalski klub koji postaje komunalno preduzeće. O ovome govori Charles Ponzi, najveći majstor šema prevare u 20. veku, je predškolska ustanova za ovog genija. U 2015. godini sa budžeta opštine prebačeno je 24.844.352,69 dinara. Oni su na račun FK Vodice prebacili više od 8 miliona dinara. Dokumentacija naravno da ne postoji. Vodice je jedno od najmanjih sela u opštini Smederevska Palanka. Za blizu 80.000 evra može da se uradi put od sela do najudaljenije njive. Kena je radio puteve, poštovani narodni poslanici. Radio je puteve sa debljinom asfalta 2,5 cm zajedno sa svojim prijateljima po abnormalnim cenama, kao da je radio autoputeve. I posle prve zime ti putevi su izgledali kao da je preko njih prešao tepih bombe. U 2016. godini sa budžeta opštine Centru je uplaćeno 10.728.370 dinara. Centar je na račun FK Vodice i FK Glibovac uplatio preko 4,5 miliona dinara. Dokumentacija koja bi opravdala svrhu uplate, kao i dokumentacija koja bi dokazala zašto je novac svih građana Smederevske Palanke utrošen, naravno da ne postoji. Ovo je samo deo malverzacija ovog samoproglašenog despota iz Smederevske Palanke, koji je uništio opštinu Smederevska Palanka i uništio građane Smederevske Palanke. On je perjanica Demokratske stranke, predsjednik izvršnog odbora, majstor malverzacija, imao je od koga da uči u DS-u. I ono što je najtužnije, danas ti isti, dame i gospodo narodni poslanici, ti isti koji su imali prilike da se dokažu, a dokazali su se na nesreću države i naroda tako da su državu i narod doveli do ivice ambisa, napadaju Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Ti isti napadaju Aleksandra Vučića, predsjednika svih građana Republike Srbije, koji danonoćno radi u interesu i budućnosti i države i svoga naroda. I ovom prilikom želeo bih još jednom da poručim građanima Smederevske Palanke. 25. mart je dan za pobedu u Smederevskoj Palanci. Dan za pobedu izborne liste pod rednim brojem 1 Aleksandar Vučić, zato što volimo Smederevsku Palanku. Jer građani Smederevske Palanke zaslužuju jedan tim čestitih i poštenih ljudi koji razmišlja o interesu svojih građana. I na kraju ne mogu, a da ne spomenem, pre nekoliko dana ovaj genije Kena je optužio Srpsku naprednu stranku da vrši nekakve pritiske na Demokratsku stranku u Smederevskoj Palanci. Poštovani građani Srbije,
Kome je danas interesantna Demokratska stranka sa 2% i ovaj genije Kena? Oni mogu da budu interesantni samo u istoriji i istražnim organima Republike Srbije za sve ono što su radili na štetu države i naroda, Privodite kraju. vodići Srbiju preko jedne decenije. Hvala.